mali klasični KGU, malo klasično ražentavanje u klasičnoj čašici. Malo se opustite, amigo. Amigo, zamišljajte ko da je petak. Amigo, jučer, ono, 4-6, pogođena 4, nije bilo za pogajbe, amigo. Za pogajbe nije milo, danas sam malo promijenio taktiku. Danas, amigo, gledaj, danas smo išli na golove, amigo. Sutra je malo slabija ponuda, danas se mora posoliti, amigo, dobro. Engleska, Kosovo, da će u prvom poremenu biti 2 i više gola. Luksemburg, Srbija, da će u prvom poremenu biti 2 i više gola. Crna Gora, Češka, da će u prvom poremenu biti 2 i više gola. Albanija, Island, amigo, isto u prvom poremenu 2 i više gola, 3.40 kota. I Litva, Portugal, amigo, isto da će u prvom poremenu biti 2 i više gola. Sistem 3, 4, 5, od 5. Ma ne vjerujem, amigo, da će sa onom malom kavanicu se ražeta, čisto sumljan. Klasičnu podlogicu radit, jer vikend stiže ekspresno. Pozdrav!